U novom delu objekta vrtića Maslačak u novoj sobi boraviće mališani jaslene grupe, njih oko 30-aka. Za potrebe vrtića u tom delu dograđeni su i novi toaleti i pomoćne prostorije. Dogradili smo novih 100-tinak metara kvadratnih, 50-60 kvadrata prostora u kojem su deca, plus dodatni prostori, WC i hodnici. Ukupna vrednost radova je oko 7.550.000 dinara. Ministarstvo privrede je finansiralo oko 2.900.000, a ostatak 4.650.000 otprilike dinara grad Užice. Tesla Sistemi je firma koja je realizovala ovaj posao, koji je započeo negde sredinom avgusta prošle godine, završen početkom februara ove godine. Zahvaljujući ovoj dogradnji, u ovom momentu potrebe Sevojničana za vrtićem su zadovoljene. Oko 230 mališana nakon upisa prošle godine ostalo je na listi čekanja za prijem u užičke vrtiće. Nakon proširenja kapaciteta vrtića u Sevojnu i izgradnjom novog vrtića na Beloj zemlji, kako se očekuje, u Užicu će značajno biti smanjen broj dece koja čekaju na upis u vrtiće. Meni ostaje još samo da najavim i novo otvaranje, ja se nadam za nekih mesec dana, ako možda malo više, otvaranje još jednog objekta na Beloj zemlji za potrebe stanovništva i građana Bele zemlje. Kapacitet objekta biće do 100 dece. Sad mi imamo potrebu, trenutno potreba dece koja borave u gradskim vrtićima je negde oko do 50 dece i zahtevi pristižu i sada za otvaranje objekta na Beloj zemlji, tako je. Ali vidjet ćemo, ne znamo. Nadamo se da će potrebe kapacitet od 100 dece zadovoljiti te potrebe. Neposredno pored vrtića u Sevojnu u toku su radovi na rekonstrukciji stare škole, koja po završetku radova treba da bude Sevojnički omladinski kulturni centar, a tokom proleća, kako je najavljeno, počeće i radovi na izgradnji sportske hale u osnovnoj školi u Sevojnu, projekat vredan oko 60 miliona dinara koji finansira Ministarstvo prosvete i grad Užice.